Obilježavanje dana policije počelo je svečanim defileom. Od Trga slobode, centralnim gradskim šetnicama, ujednačenim korakom, pripadnici elitnih policijskih jedinica stigli su do kapije, gdje su iskazali poštovanje mladićima i djevojkama ubijenim 25. maja 1995. godine. Praćeni znatiželjnim pogledima prolaznika, stižu pred sjedište Ministarstva unutrašnjih poslova. Jedinica, pozor! Gospodo policajci, pozdrav! Pozdrav! U svečanom stroju pred sjedištem Ministarstva unutrašnjih poslova iskazano je poštovanje onima koji svojim znanjem, umijećem i vještinama štite građane, njihovu ličnu i imovinsku sigurnost. Položeno je i cvijeće na spomen obilježju za policajce poginule u odbrani Bosne i Hercegovine. Vrlo je važno da svi zajedno i sinhronizovano djelujemo kako bismo jeli ono što je zadatak ne samo Ministarstva unutrašnjih poslova nego svih nas, dakle sigurnost građana Tuzlanskog kantona podigli na jedan viši nivo i s te strane vlada Tuzlanskog kantona putem resornog Ministarstva unutrašnjih poslova dakle čini dodatne napore kako bismo obezbijedili ono što je potrebno, to su uslovi Ministarstva unutrašnjih poslova i upravi policije da na adekvatan način dakle dođemo do jednog zajedničkog cilja. Ovom prilikom naglašeno je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova predstavljalo nukleus iz kojeg su nastale jedinice armije Bosne i Hercegovine. Kao što je MUP Tuzlanskog kantona te 92. godine stao u odbranu ove zemlje, mi danas želimo da pošaljemo poruku svima onima koji bi eventualno u budućnosti imali želju i volju da ponovo krenu nekim scenarijima koji nisu prihvatljivi, da će MUP Tuzlanskog kantona biti na raspolaganju svim patriotskim snagama i očuvanju kako integriteta Bosne i Hercegovine, tako i ovih svojih redovnih poslova, zaštite, lične imovinske sigurnosti svih građana Tuzlanskog kantona. Kontinuirano ulaganje u opremu, ali i kadrovsko podmlađivanje, ključni su za snažne policijske jedinice. Mi smo spremni da odgovorimo na sve izazove koji budu pred nas postavljeni. U tom smislu mi se kontinuirano obučavamo i opremamo. Vlada Tuzlanskog kantona je prepoznala značaj i ulogu policije u Tuzlanskom kantonu i u tu svrhu izdvojila značajna sredstva radi materijalno-tehničkog opremanja u narednom periodu. Također planiramo i do kraja godine uputiti na Policijsku akademiju jedan znatan broj kadeta kako bi dakle kontinuirano mogli popuniti ljudske resurse. Obilježavanje dana policije Tuzlanskog kantona okončano je svečanom akademijom, gdje se uz isticanje značaja policije i u vrijeme odbrane, a naročito u pogledu stvaranja sigurnog okruženja, još jednom iskazalo poštovanje policajcima, posebno onima koji su u svom radu postigli istaknute rezultate.